Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. London je preneo Kijevu obaveštene podatke. Otkrili su iz kojeg pravca će Rusi da napadnu. Britanska obaveštena služba Mi-6 je prenela obaveštene podatke Kancelarije predsjednika Ukrajine i Generalštabu da ruska vojska priprema napad na Kupjansk iz Belogorodske oblasti, prenosi ukrajinski telegram kanal Rezident. Prema zamisli ruskog generalštaba, kako navodi kanal, napad na grad će se izvršiti sa dve strane reke Oskol, kako bi se brzo zauzeo Kupjansk i prekinulo snabdevanje oružanih snaga Ukrajine u pravcu Svatova. U tom slučaju bi ruska vojska stvorila uslov za opkoljavanje grupe od 30.000 ukrajinskih vojnika.